23. takmičarski dan Steel Darts Akademija Lige je odigran u utorak 23. novembra nakon duže pauze. Bilo je prisutno ukupno 10 igrača u ovom takmičarskom danu i od mogućih 10 mečeva odigrana su 7. S obzirom na mali broj odigranih mečeva u ovom kolu, posvetit ćemo se svakom meču i pogledat ćemo statistiku svakog meča. Prvo ćemo pogledati rezultate Antonić Milana. On je odigrao najviše mečeva u ovom takmičarskom danu, ukupno 4. I uspeo da zabeleži 3 pobede. I jedan meč je izgubio protiv Vojnić Petra sa 7-1. Pobede je uspeo da ostvari protiv Dea Kriharda 7-1. Zatim protiv Bakota Bele takođe 7-1. I Husak Gabora, vrlo neizvestan meč i pobeda od 7-5 za Antonić Milana. Evo i ostalih rezultata iz ovog takmičarskog dana. Da krenemo od Vojnić Petra. On je odigrao svoje mečeve protiv već spomenutog Antonić Milana, gde je ostvario pobedu od 7-1. Zatim odigrao je meč protiv Kalmara 7-4 i ostvario je pobedu protiv Lenđela 7-0. Sa ovim mečevima je Vojnić završio regularni deo sezone i popeo se na drugo mesto u generalnom plasmanu, odakle će pristupiti i play-offu. Preostao nam je još jedan meč koji nismo spomenuli, a to je meč između Lenđela Arpada i Benedek Čongora. 7-5 je pobedio Benedek Čongor. Dok gledate detalje sa ovih mečeva, želimo da se zahvalimo svim učesnicima Darts Akademija Lige, što su odgovorni i što poštuju sve mere koje su na snazi i tako mnogo olakšavaju posao komesara i organizatora takmičenja. Što se tiče generalnog plasmana, dobili smo raspored prve trojice, pošto su svi odigrali svoje mečeve u regularnom delu takmičenja. Na prvom mestu je Kormoš, drugi je Vojnić, a na trećem mestu se nalazi Bičkej. I ovaj raspored se neće menjati bez obzira na rezultate preostalih mečeva. Dvadeset četvrti takmičarski dan Steel Darts Akademija Lige je na programu u utorak 30. novembra uz poštovanje svih mera koje su na snazi. Očekujemo igrače da dođu i da odigraju jedan zanimljiv takmičarski dan. Za kraj preostaje nam samo da vas podsjetimo da na našoj web stranici cokadarts.blogspot.com možete naći svu statistiku svih odigranih mečeva Steel Darts Akademija Lige. Također možete naći i postignute rezultate i sve preostale mečeve koje treba da se odigraju do kraja. Uz sportske pozdrave opraštamo se od vas i vidimo se sljedeće nedelje.